Medicinska kastracija je prema rečima narodnog poslanika Dušana Milisavljevića daleko adekvatniji način kažnjavanja pedofila i silovatelja od postojećeg. On kaže da je u 80% slučajeva reč o povratnicima i poziva se na pozitivne iskustva ovakvih kaznenih mera u susednoj Makedoniji. Milisavljević je inicirao da se ovakve izmene uvedu u krivični zakon. Nakon konsultacija sa urolozima i endokrinolozima, poslanik Dušan Milisavljević došao je do zaključka da bi adekvatna kazna za pedofile i silovatelje podrazumevala takozvanu medicinsku kastraciju. Ovo nije nikakvo njihovo sankcionisanje, ovo je njihovo lečenje, zato što ja predlažem u predlogu zakona da se uvede obavezan psihijatrijski tretman jer je problem u glavi, psihijatrijski tretman i androgene blokade, to je takozvana medicinska kastracija ili medicinski suprimiranje njihovog nivoa testosterona i onemogućavanje da počine isto krivično delo. Milisavljevićevu inicijativu podržala je prva dečija ambasada iz Makedonije, koja je inicirala da se hemijska kastracija izglasa u parlamentu, ali i još neke zakonske odredbe koje bi trebalo da povećaju bezbednost dece i žena. Uspeli smo da dvojno povećamo kazne, sad su minimalne kazne na 15 godina za ovo teško krivično delo. Čak krivični zakon dozvoljava da sudi po članu 188 doživotno kazni pedofil ako to krivično delo napravi na posebno grozomoran način, iako je život u opasnosti deteta doveden u pitanje. Uveli smo centralni registar za dosud osuđena pedofila i svi oni koji su to krivično delo počinili već su objavljeni na ovaj centralni registar kao data podataka da može svaki građanin to da vidi. Ono što još nije ušlo u makedonski zakon, a za što se zalaže prva dečija ambasada, jeste nošenje takozvane GPS alke, čime bi policija po odsluženju kazne stalno mogla da prati kretanje pedofila.